إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم أستعيذ بالله بسم الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Draga i poštovana braćo, hvala Allahu gospodaru svjetova, neka salavat islam na posljednog vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo, današnja hudba govori o kurbanu ili smisao kurbana. Vrijeme je da se govori o kurbanu i reću da sura Inna Atayna govori sura 108 baš o kurbanu, gdje naređuje se kurban. Podsjetit ćemo se na našu obavezu klanja kurbana, odnosno kako ćemo na najbolji način izvršiti ovaj vadžib, ovu drugostepenu obavezu prema uzvišenom stvoritelju. Kako bi nam, ako Bog da ovaj ibadet bio kabul, bio primljen i kako bi Allah dželešanu bio zadovoljan s nama, inša Allah. Allah dželešanu je propisao klanje kurbana svakom punoljetnom i umno zdravom muslimanu koji se u danima kurban bajrama nalazi kod svoje kuće i koji je materijalno situiran koliko mu je potrebno da nabavi kurban. Kurban je simbol odanosti Allahu dželešanu vjerozakonu. Ovom praksom našeg pravca Ibrahima a.s. mi se približavamo Allahu dželešanu milosti. Također klanjem kurbana mi nastavljamo praksu posljednog vjerovjesnika Muhameda a.s. koji je ashabima, a tako i svim vjernicima do sudnjeg dana ukazao na značaj kurbana i nagradu koju će imati oni koji kolju kurban s ciljem zahvale Allahu dželešanu na blagodatima i s ciljem postizanja njegovog zadovoljstva. Od Ibn Abasa se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ma amel ibn Adam min amelin yawman nahri ahabbe ila Allahi min ihrakid dam. Šta bolje nisi uložio novac, investirao od onoga što se zakole u danima kurban bajrama, to jeste, znači kurban da zakole. Imam Ahmed bilježi da je jedan ashab upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Ja Rasulallah, ma hadi adahi, o Allahov poslaniče, šta su ovi kurbani? Koji je značaj kurbana? Poslanik sada se mu odgovori: Sunnetu abikum Ibrahim, to je sunnet praksa vašeg pretka Ibrahima a.s. Fema lena fiha ja Rasulallah. A šta mi od toga imamo, upitaše poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A on odgovori: Bi kulli ša'ratin hasane, za svaku dlaku imate sevap nagradu, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači svaku dlaku kurbana. Jedna od sfera kurbana, kao i drugi islamski propisa, jeste takvalu, bogobojaznost. O tome u suri Al-Hadž Allah dželešanu kaže: Len yenala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yenaluhu taqwa minkum. Do Allaha neće doprijeti meso i krv kurbana, ali će mu stići vaš takvaluk, bogobojaznost, iskreno učinjena dobra djela vaša. Kada nam Allah dželešan naređuje klanje kurbana u suri Al-Kevser, 108. sura, u drugom ajetu te kratke sure ističe da kada namaz klanjamo i kurban koljemo, to moramo činiti isključivo u njegovo ime. Znači da kaže
Inna atajnaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna šani'aka huwa al-abtar. Mi smo ti uistinu mnogo dobro dali. Pa klanjaj radi gospodara svoga i kurban koli. Onaj koji tebe mrzi, sigurno će on bez pomena ostati. Dakle, iz ovih ajeta zaključujemo da nam je Allah dželešanu propisao kurban kako bismo prilikom klanja kurbana Allahovo ime spominjali, jer je onaj koji opskrbljuje i do njega neće doprinijeti niti meso kurbana, niti njegova krv. Do njega, do Allaha dželešanu stiče samo iskren nijet, iskreno učinje dobro djelo. To će nam Allah dželešanu primiti i zato će nas nagraditi, što nam govori i sljedeći hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: Inna Allah la yanduru ila suvarikum wa amwalikum walakin yanduru ila kulubikum wa a'malikum. Allah ne gleda u izglede vaše, niti u imetke vaše, nego gleda u srca vaša i djela vaša. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu daje uputstvo kako ćemo povesti prvi dan Bajrama, pa kaže: prvo čime ćete započeti ovaj današnji dan jeste namaz, mislim dan Bajrama. Klanjat ćemo, zatim će se vratiti i zaklati kurbane. Ko tako učini postupio po našem sunetu, znači ujutro rano, znači to se obavi. Međutim, šta je važno reći? Mi smo daleko od svoje domovine. Mi ovdje ne vidim razloga da ima ovdje i mogućnosti i potrebe da se kolje kurban. Mi treba negdje da šaljemo kurban, da ne bi neko mislio gdje god vi želite šaljete. Ali zaista po jedan kurban bi trebala svaka porodica da šalja, Boga mi neki koji imaju više članove i koji više rade i više kurbana da pošalju tamo gdje je potrebno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovako: Man kana lahu sa'atun wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana. Ko ima mogućnost da kole kurban, a ne kole ga, neka ne dođe u džamiju jer nema ni Bajrama i ne treba doći u džamiju da klanja Bajram. A puno ima, vi znate, puno ima, nažalost, da to ne rade. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem daha an-nabi sallallahu alejhi ve sellem bi kabshay. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem klao dva kurbana. Jedan za sebe, jedan za umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači dva kurbana. A nije bio, vi znate, neki bogataš, znate iza njega šta je ostalo. Zato, braćo, treba samo da se znam. Dužan je zaklat kurban svaki onaj koji je punoljetan, zdrav i koji ima na dan Bajrama u vrijeme Nisaba. 8.250 je bilo tako Nisab za Ramazan. Znači, i ne mora da bude čitavu godinu za kurban, nego taj dan ako ima. Prvi dan, drugi dan, treći dan Bajrama ima toliko vrijednosti, osim on je dužan zaklat kurban. Ili onaj koji ima, šta znam, ima ljudi koji ima lanac preko 100 grama, 82 grama koji ima zlato, on je dužan za taj lanac što ga nosi, dužan, ne smije ga nositi zlato muško opšte, ali žena ako nosi, jednostavno dužna je zaklati žena kurban. Ili ima vrijednost Nisaba. Koliko toga danas ima? Ili djeca koji rade, pa imaju više nego babu i majka. Ima najskuplje auto, ima sve, a za kurban nema. Boga je dužan zaklati kurban. Tako da, ne jedan kurban, nego više kurbana u jednu kuću gdje ima više novčanika, gdje svaki ima svoje znači. Ili ako ima u vrijednosti srebra 562 grama srebra ili 80,2 grama zlata ili u vrijednosti toga, znači, novac. Braćo moja, apelujte, vidite sami koja je kriza u čitavom svijetu. Ima i u našim mjestima puno potrebe, može se i na druga mjesta poslati, ali nemojte žaliti jedan kurban u toku jedne godine. Po 1 euro čovjek špara negdje bez veze. Može da napravi bez problema, da ima kad dođe Bajram, da naučite i djecu da šalju kurban od sada, jer ako se naviknu dok su mlađi, poslije teško će se odlučiti. Na kraju molim Allaha dželešanu da nam podari snage, ustrajnosti u izvršavanju ovog ibadeta, da nas približi svoje milosti koja je neizmjerna i sveobuhvatna, da nas upiše među one koji dobra djela čine, koji namaz obavljaju i kurban kolju. Molim Allah dželešanu da nam prosti grije, da primi naše ibadete i da ukabuli naše kurbane. Amin, ja rabbel alemin.